Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović pohvalio je rad državne vlasti. Očekuje početak pregovora sa Evropskom unijom uz poruku da ne smijemo propustiti šansu. Bećirović se obratio javnosti nakon susreta sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johanom Sattlerom. Predsjedništvo je u potpunosti realiziralo sve obaveze koje su bile pred ovim državnim organom vlasti. Nema sumnje, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je bilo puno efikasnije u zadnjih godinu dana nego što je to bilo u prethodne 4 godine. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine je također postigla bolje rezultate. Jednu stvar posebno želim istaći, a to je da je Bosna i Hercegovina u 2023. godini uskladila svoju vanjsku politiku sa vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije 100%. To se nikada do 2023. godine nije dogodilo. Smatram da bi odluka Evropskog vijeća o otvaranju pregovora Evropske unije s Bosnom i Hercegovinom bio ogroman podstrek za Bosnu i Hercegovinu, ohrabrenje za sve njene građane i narode, snažna poruka i cijeloj regiji. Uporno ističem da put Bosne i Hercegovine ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji nema alternative. Otvaranje pregovora sa Evropskom unijom nije ulazak u Evropsku uniju. To je pružanje šanse za Bosnu i Hercegovinu, za njene građane, da naše zakonodavstvo usklađujemo sa pravnom stečevinom Evropske unije. Ovo je važan moment za Bosnu i Hercegovinu i ovo može biti pozitivna prekretnica za našu zemlju. Ovu šansu ne smijemo propustiti. Smatram u ovom momentu da imamo razloga i za optimizam. Razgovarao sam prethodnih mjeseci sa brojnim čelnicima ključnih evropskih zemalja, sa premijerima, predsjednicima, ministrima itd. I nakon posebno mojih posjeta Briselu, Berlinu, Parizu i drugim važnim centrima, želim da vjerujem da će ishod biti pozitivan. Put prema Evropskoj uniji, i to treba posebno naglasiti, to nije pitanje jedne političke stranke, to nije pitanje jednog pojedinca, to nije pitanje jednog mandata, to je generacijski projekat za sve ljude i državu Bosnu i Hercegovinu. Naša je uloga svih državnih zvaničnika Bosne i Hercegovine da u ovom, reći ću, sudijskom produžetku poslije 90. minute učinimo maksimalne napore da ta odluka Evropskog vijeća bude pozitivna. Jer vjerujem da će to biti veliki poticaj za cijelu Bosnu i Hercegovinu, za svakog čovjeka u našoj zemlji i da to može biti jedna pozitivna prekretnica za cijelu zemlju.